billahi minashaitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdete min lisani yefkahu kavli amin. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum. Evo, ovo nam je zadnja halka pred Ramazan, pa s tim u vezi imamo par informacija koje trebamo prijeći vezano za Ramazan. Prva informacija jeste da za Ramazan halka će se održavati pola sata prije akşam namaza, dakle kao što je i uobičajeno. Osim toga, bit će organizovani iftari, dakle ponovo kao i prošlih godina, najvjerojatnije će to biti do 150 iftara, do 150 osoba. Bit će objavljeni linkovi na društvenim mrežama, najvjerojatnije da će to biti Facebook. Uglavnom pratite dakle društvene mreže, bit će organizovani linkovi preko kojih ćemo se moći prijaviti na iftare, pa bih vas zamolio da se prijavljujete ukoliko stvarno želite, planirate doći, dakle da ne ostaje viška iftara, a isto tako i da oni koji se ne prijave, da ne dolaze, kako ne bismo imali manjak iftara, jer ipak trebamo dati prednosti onima koji su se prijavili. Također, još jedna informacija, poslije halke će biti organizovano druženje sa aktivistima, gdje ćemo prijeći ukratko naše planove za Ramazan, odnosno aktivnosti kojima ćemo se baviti. Također, naravno, i poslije iftara, tokom Ramazana će biti organizovana druženja, pa bujrum naravno koje mogućnosti neka ostane. Također, još jedna stvar koja je onako malo novina, ukoliko ste uspjeli vidjeti objavu na društvenim mrežama, jeste da imamo neke poklone organizovane večeras za nasumične osobe, pa tako ostanite do kraja da dakle dobijete upute informacije o tome kako će se to organizovati, odnosno kome će pripasti poklon. Ovi iftari, dakle, i ovo sve što radimo u tabačkom mesđidu, to, dakle, iza toga stoji jedan tim ljudi dobro organiziranih koji sve ovo omogućava, da kažemo. I, na primjer, čak i kad šetamo gradom, vidimo da je sve to u najboljem redu, da je sve čisto. Pogotovo jesen, kad bude pa opadne lišće, pa onda vidimo da dan, dva prođe i već je sve čisto. I tako neki ovako poslovi koji onako kroz osnovnu školu plaše nas tim poslama, pa kaže moraš učit, završit ćeš komunalnom. Ali zapravo to su jedni od najplemenitijih poslova, jer oni održavaju naš grad čistim. Naravno, oni rade za platu, ali isto tako i oni koji rade za džami, dakle koji održavaju džamije čistim, koji omogućavaju da se održavaju iftari, predavanja i druge aktivnosti, oni nekako rade u sjenci. Dakle, mi kad dođemo ovdje vidimo da je nekako sve čisto, uvijek da je usano, da je u redu, ali dakle, treba iza svega toga imati tim koji će održavati sve to i koji će održavati džamiju. Pa tako Allah dželešanu Kur'anu kaže u suri Teube: innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Što u prijevodu znači: Allah džamije održavaju oni koji vjeruju u Allaha i koji vjeruju u sudnji dan, koji obavljaju namaz i daju zekat i koji se ne boje ničega osim Allaha dželešanhu, oni su nadati se na pravom putu. Zanimljivo je da ajet prije ovog ajeta, dakle prije ovog citiranog ajeta, govori o mnogobožcima i govori, Allah dželešanhu govori kako mnogobožci ne mogu, odnosno nisu dostojni da održavaju Allahovu kuću. Naravno, znamo prije oslobođenja Mekke, naravno dok još nije bio islam, mnogobožci su upravljali, da kažem, Mesjidul Haramom, to jeste upravljali su hodočasnim mjestom i oni koji su dolazili obezbjeđivali su vodu, hranu i tako dalje i dočekivali.
i oni su bili zaduženi, dakle, za Mesdžidul Haram, dok ovim ajetom Allah Dželešanuhu nam jasno daje do znanja da oni nisu dostojni da to urade. I naravno, najsvetije mjesto na zemlji, ko drugi je dostojan da ga održava osim muslimana. Također u suri Enfal se spominje sličan ajet u ovom kontekstu, kaže u prijevodu: a zaslužuju da i Allah kazni kad brane drugima pristup Mesdžidul Haramu, a oni nisu njegovi čuvari. Čuvari njegovi treba da budu samo oni koji se Allaha boje, ali većina njih ne zna. I ovdje vidimo da i u ovom ajetu i u ajetu u suri Teube koju smo spomenuli za održavanje džamija, spominje se ovaj dio samo oni koji se Allaha boje. Dakle, istinski vjernici, mu'mini, mutekije, oni su dužni, oni su dostojni da se brinu o Mesdžidul Haramu, a naravno i o džamijama. Ovdje također u tefsirima se spominje da su neki čitali, odnosno, jel tako, znamo da imaju kirajeti koji imaju različite oblike, ali ne mijenjaju značenje, ne mijenjaju značenje Allahove riječi, pa su neki čitali kao mesdžid, to jeste u jednini umjesto mesadžid, i onda su mislili da se odnosi samo na Allahovu kuću, na Mesdžidul Haram. Naravno, sve džamije su Allahove kuće, ali da se odnosi tačno na Mesdžidul Haram, dok naravno u ovoj, dakle, verziji koju mi čitamo, koja je najzastupljenija po našem kirajetu, u ajetu se spominje mesadžidul, odnosno spominje se množina, tako da se to odnosi na sve džamije. Dakle, ne odnosi se samo na Mesdžidul Haram, nego na sve džamije koje mi imamo i ovdje u Bosni, Turska, Saudijska Arabija, dakle, bilo koja džamija, bilo koja džamija na svijetu. Također, ima hadis, prenosio se od poslanika sallallahu alaihi wasallam: kada vidite čovjeka da posjećuje džamiju, posvjedočite mu da posjeduje iman. To jeste, za one koji dolaze u džamiju, dakle, jasno je da posjeduju iman, dakle, jasno je da vjeruju. Jer ko bi mahsus došao u džamiju, pogotovo iz udaljenog mjesta, i naravno znamo iz hadise da ko krene na džumu pa se okupa, pa onda ima za svaki korak nagradu, ko, dakle, ide pješke na džumu namaz. I dakle, sve to ukazuje na to da oni koji održavaju džamiju, koji se trude da dolaze u nju, da imaju nagradu, da vjeruju i da su oni koji se boje Allaha. Također, način održavanja džamija ima, naravno, onaj očiti način održavanja džamija, to je, na primjer, financijski da doniramo za džamiju kada bude sergija, da ostavimo u prilog za donacije i tako dalje, ili da ovako pomognemo prilikom pospremanja, za pospremanje prije Bajrama, prije Ramazana i tako dalje. Ali isto tako, džamije se održavaju dolaskom u džamiju. Dakle, mi ukoliko ne dolazimo u džamiju, džamije ostaju puste. I ovdje u ajetu glagol koji se spominje jeste ja'muru. On se prevodi kao održavanje, ali isto tako može imati značenje i, da kažem, oživljavanje. U smislu, dok god ima ljudi u džamiju, dok god ima onih koji dolaze u džamiju, džamije naše će biti žive. Isto tako, ovo me podsjetilo na jedan hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, gdje se kaže: ne činite od vaših kuća grobnice, klanjajte u njima. Dakle, ovo se odnosi naravno na dobrovoljne namaze, to jest da ne klanjamo sve namaze u džamiji, nego da naše kuće ne ostanu bez namaza. Dakle, da ne klanjamo opet i sve namaze u džamiji, nego i kući da klanjamo određen broj namaza. I isto tako u ovom ajetu osobine koje se spominju vezano za vjernike i vezano za one koji održavaju džamiju, spominje se prije svega da obavljaju namaz. I to je, dakle, tjelesna pokornost, to je tjelesni ibadet. A isto tako spominju se oni koji daju zekat. A davati zekat, to je osim vlastite obaveze, dakle, ima taj smisao vlastite obaveze,
ima također smisao i dobrobit zajednice. Jer mi znamo da zekat ima 8 kategorija kojima se daje, siromašnim i tako dalje, da sad ne ulazimo u to. Imaju u Kur'anu 8 nabrojanih kategorija. Dakle, vidimo da osim vlastite dužnosti koju vjernici imaju prema dakle Allahu Dželešanu, također vidimo da imaju i dobrobit za zajednicu. I to je ono zajedno, dakle zajedno te osobine je ono što ih čini mutekijama, koji ih čini mu'minima i na njih se odnosi ovaj ajet. Također još jedna ovdje zanimljiva stvar kod ovog ajeta jeste sam kraj ajeta, spominje se fa'asa ulaika en yakunu min al-muhtadin. I spominje se također u tefsirima da ova riječ asa, koja znači možda, moguće i tako dalje, zavisi naravno od prijevoda, jer i sam prijevod Kur'ana koji mi imamo od Besma Korkodeja je zapravo prijevod značenja Kur'ana, jer teško je, pogotovo arapski stil, doslovno prevesti. Mislim, možemo mi doslovno prevesti, ali teško je tu čar Kur'ana da mi na našem jeziku predstavimo. I ovdje, dakle, ova riječ asa možda, spominje se u tefsirima da kada Allah Dželšanu za nešto kaže možda, da je to sigurno i da je to istina. Ovdje ću navesti jedan primjer u suri Huđurat. Tu se govori o ljudima, dakle, Allah Dželšanu se obraća vjernicima i ljudima općenito, da ne izruguju, da se ne rugaju jedni drugima. Pa kaže je tu asa en yakunu khayran minhum. Opet ova riječ asa, možda su oni bolji od njih. Dakle, možda su oni kojima se mi rugamo, možda su oni bolji od nas. I naravno, ukoliko gledamo ovaj aspekt, dakle, ukoliko mi se rugamo nekome zbog njegovog izgleda, zbog njegovog postupka i tako dalje, ukoliko mi ogovaramo neku osobu, naravno da je ta osoba bolja od nas u smislu da ne samo da ona to ne radi, nego će još dobiti naša dobra djela zato što mi nju ogovaramo. I dakle, ovdje opet ova riječ možda nekako kao da aludira na to da je sigurno to, ali je rečeno možda kako bi nam, da kažem, ublažilo značenje, kako bi nam dalo do razmišljanja. Da mi razmišljamo pa možda su oni bolji od njih, pa onda da to ne radimo. Sada ćemo preći na hadis, pa prije nego pročitamo hadis, da se sjetimo imamo Buhari, čiju hadisku zbirku čitamo, predan lillahi al-Fatih. Hadis koji nam je na redu jeste 1072, a pročitat ćemo također 1073. Kratki su hadisi i slični su, odnosno čak su i isti po tekstu, samo su različiti prenosioci hadisa, pa ćemo mi navesti oba hadisa čisto zbog ashaba, da spomenemo i njih, onih koji su prenijeli ovaj hadis. Pa kaže prvi hadis 1072, a naslov ovih hadisa jeste o onome ko prouči ajet u kome se spominje sežda, a seždu ne obavi. Pričao nam je Suleiman ibn Davud, Ebu Rabija, njemu Ismail ibn Džafer. Džafer obavijestio Jezid ibn Husajfe, prenoseći od ibn Kusejta, on od Ata bin Jesara, koji je obavijestio da je pitao Zejda ibn Savta radijallahu anhu, a on je tvrdio kako je pred vjerovjesnikom sallallahu alaihi wasallam proučio suru An-Najm, a nije obavio seđdu. A u drugom hadisu stoji, dakle, stoji drugačiji sened, kaže, priča nam je Adem ibn Ebu Ijas, njemu ibn Ebi Zib, ovome Jezid ibn Abdullah ibn Kusej, prenoseći od Ata ibn Jesara, on od Zejda ibn Sabita, koji je ispričao pred vjerovjesnikom sallallahu alaihi wasallam, proučio sam suru An-Najm i on pritom nije učinio seždu. Dakle, ova dva hadisa su ista po tekstu, samo je razlika u senedu. O suri An-Najm, odnosno o seždi u suri An-Najm smo govorili prethodna dva puta. Dakle, imali smo jedan hadis koji je govorio o suri An-Najm i kada su
kada su muslimani učinili seđdu, da je jedan čovjek samo uzeo prašinu u ruku, prislonio čelu i kaže ovo je meni dovoljno. I naravno, to je pogrešno. Imali smo također prošle sedmice hadis gdje se spominje da je učinjena seđda u suri En-Neđm, odnosno da je učena sura En-Neđm, da su muslimani učinili seđdu, a da su s njima učinili seđdu i idolopoklonici. I tu smo naveli razlog za to da se u suri En-Neđm spominju njihova božanstva, Latuza i Menat, i da su oni pomislili da svi zajedno čine seđdu tim božanstvima, međutim znamo da muslimani su činili seđdu zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio seđdu, zato što je to vađib i znamo mi zašto činimo seđdu, dakle iz pokornosti Allahu dželešanu. Iz ovog hadisa možemo izvesti par zaključaka, odnosno više fikskih mesela, odnosno kako se razilaze učenjaci o tome da li je seđda u suri Neđum obavezna ili nije. Dakle, u ovom hadisu spominje se da seđdu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obavio, a u prošla dva se spominje da je obavljena. Pa, neka od mišljenja, dakle, Malik, Šafija i Ebu Sevr smatraju da nije obavezna, odnosno oni ovaj hadis uzmaju kao argument zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obavio seđdu u ovom navratu, pa oni smatraju da ova seđda nije obavezna. Također, prije dvije sedmice smo spominjali različita mišljenja o tome koje seđde su obavezne u Kur'anu. Mi i kroz medresu učimo da ih ima 14 koje su obavezne. I, na primjer, ako otvorite mushaf, naći 14 mjesta gdje je označen ajet seđde, pa čak i 15, i to dvije u suri Hadž, s tim da se kod ovih 14 ne računa ova druga iz suri Hadž. Onda dalje Tahavi kaže da ovo nije dovoljno dobar argument, to jeste nije dovoljno dobar argument zato da nije obavezna ova seđda. I on kaže da moguće da u ovoj situaciji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili nije imao abdest, pa onda nije učinio seđdu, a znamo da ukoliko hoćemo da obavimo seđdu, dakle seđda i telavet, da treba da budemo pod abdestom, ukoliko je to moguće naravno. Ili navodi se isto Tahavi, dakle navodi svoje razmišljanje, da je moguće da je to bilo u trenutku kada ne treba učiniti seđu, odnosno kada nije dozvoljeno učiniti seđu, kada je mekruh, to znamo da su vremena kada izlazi sunce, kada zalazi sunce i kada se sunce nalazi na sredini neba, jer bi to bi bilo u smislu da se seđa čini suncu, a ne Allahu dželešanu. Tako da to je što se tiče Tahavija. Također i hadisi koji smo spominjali ranije su, jel tako spominjemo gdje su učinili seđdu, tako da i to ide dodatno u prilog tome da ova seđda u najmanju ruku je ostavljena na izbor onome ko uči Kur'an i ko sluša Kur'an. A što se tiče učenjaka hanefijskog pravca, oni kažu da treba učiniti seđdu u konkretnom slučaju, odnosno dakle u suri Neđm, i to da je dužan i učač i slušalac da učini seđdu. Ako bi jedan od njih zanemario i izostavio seđdu, za njim se ne treba drugi povoditi. Odnosno, jel tako, učenjaci hanefijskog pravca kažu da treba učiniti ovu seđdu i naravno onih 14 koje smo malo prije spomenuli. Treba učiniti seđdu i to i onaj ko uči i onaj ko sluša, pa čak i ako slušamo Kur'an preko radija, u autu, preko telefona, bilo na koji drugi način, treba učiniti seđdu ukoliko čujemo taj ajet. Ukoliko ne čujemo taj ajet direktno, dakle, na primjer, slušamo suru Neđm i ne čujemo na kraju ajet seđde i onda nastavi dalje učenje i onda se ponovo fokusiramo na ajet. Nismo dužni jer nismo čuli, ali bi ipak bilo bolje da se obavi seđda iz predostrožnosti, odnosno sigurno nećemo biti griješni na taj način ukoliko i obavimo seđdu, a nismo bili dužni. I još za kraj ono što bi
što bi volio podijeliti s vama jeste, obzirom da nam je ovo zadnja halka pred Ramazan, želio bih podijeliti s vama pripreme za Ramazan, odnosno kako možemo se pripremiti za Ramazan, kako bi nam Ramazan bio što ljepši, što lakši i naravno što se prije pripremimo za Ramazan, prije ćemo se navići na taj tempo i onda ćemo moći Ramazan u cijelosti iskoristiti, umjesto da prva tri dana se navikavamo na taj novi tempo. Pa, na primjer, kada mi želimo da dočekujemo neke goste, pogotovo ako su neki važni gosti, ako neko nije dugo dolazio, mi se trudimo da sve bude kako treba, dakle, da sve počistimo, onda cijelu kuću dignemo na noge, ustani, radi. Dakle, trudimo se da to bude što ljepše, kako bi, naravno, se taj gost osjećao ugodno. Tako ima jedna anegdota gdje se spominje razgovor između majke i djeteta, pa onda dijete kaže, mama, ja sam poželio Ramazan. I onda kroz razgovor ide na to, a kako znamo da je Ramazan nas poželio, pa njemu mama odgovara zato što svake godine dolazi 10 dana ranije. Dakle, toliko nas Ramazan poželi da 10 dana ranije se trudi svake godine da dođe. Pa, što se tiče ovog dočekivanja gostiju, tu sam napravio neku analogiju sa dočekivanjem Ramazana. Pa, na primjer, ukoliko želimo obrisati prašinu sa stolova, sa komode i tako dalje, da bismo dočekali goste, tako trebamo da obrišemo naše grijehe. Dakle, ono što imamo od grijeha, što smo počinili tokom godine, trudimo se da tražimo da Allaha Đelešanu oprost i prije Ramazana, a naravno i za vrijeme Ramazana, kada je dakle posebno vrijeme i naravno i one dove koje su koje trebamo učiti i koje nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio i koje je Aishu podučio da učimo za traženje oprosta. Također, ukoliko želimo namirsati kuću da bi se gosti osjećali prijatni, da ne bi bilo neugodnih mirisa, tako trebamo namirsati našu sadaku. Znamo predaju da je Aisha radijallahu anha mirsala sadaku kada je željela da nekome pokloni, da bi to bilo ljepše. Pa tako, za Ramazan trudimo se što više da dajemo sadake. I u prenesenom značaju, a naravno i doslovno, da se namiršimo sadakom. Također, obično u kući ima soba u koju niko ne ulazi, u smislu kada gosti dođu, tu sobu se ne ulazi, nego uđu u dnevni boravak, kupatilo po potrebi i tako dalje, ali spavača soba najčešće one stoje van vidika, van dodira. Pa tako, poređenje neko sa tom sobom bi trebalo kod nas da bude neka naša soba u koju nismo dopustili niko da uđe. Odnosno, to je nešto što zna samo Allah i mi. Dakle, neki naši grijesi, neko naše razmišljanje, dileme i tako dalje. Trudimo se da ta soba, dakle, onaj odnos koji imamo samo sa Allahom Đelešanu, koji nismo ni s kim podijelili, trudimo se da ta soba bude uredna, da bude čista, dakle, oni grijesi koji smo počinili, da znamo samo Allah Đelešanu, trudimo se i za njih, posebno za njih, da tražimo oprosta, a trudimo se, naravno, i ono što imamo dova, dakle, ono što imamo dova, što smo rekli samo Allahu Đelešanu, trudimo se da i to što više praktikujemo kroz Ramazan, odnosno da što više dovimo. Da što više dovimo. Također, obično kada gosti dođu, stavi se novi čaršaf, nove šoljice i tako dalje, dakle da što ljepše sve predstavimo gostima, pa tako se trudimo da neku našu lošu naviku koju imamo van Ramazana, da je ostavimo van Ramazana, a da se trudimo da to zamijenimo nekom dobrom navikom. Pa, na primjer, ukoliko slušamo muziku, tako dalje, trudimo se da barem tokom Ramazana to zamijenimo sa Kur'anom. I onda ako bude kroz Ramazan, da to pređe u dobru naviku poslije, kada vidimo ljepotu Kur'ana, dakle, da vidimo da to može zamijeniti i da je bolje čak i od muzike, da čini čovjeka smirenim. I kada to uvidimo, a ne možemo uvidjeti bez da to probamo. I da se trudimo da tu dobru naviku stvorimo tokom Ramazana.
Također da listanje društvenih mreža, da ne gubimo na to vrijeme, nego da se trudimo da što više dovimo i da što više zikrimo. I zanimljivo je ovdje ajeti koje smo učili na jaci, da poslije ajeta koji govori o Ramazanu, dakle da je mjesec Ramazan, mjesec u kojem je objavljen Kur'an, dolazi ajet, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. A kada te robovi tvoji za mene upitaju, reci ja sam blizu. Dakle, Allah Đelešanhu nas poziva sebi. Poziva nas da njemu dovimo, da zikrimo. I to ovaj ajet se dolazi odmah poslije ajeta o Ramazanu. Tako da u Ramazanu nastojimo, trudimo se da što više dovimo i da što više zikrimo. I također ono što je opet vezano za društvene mreže, posebno među omladinom da je zastupljeno, slikanje iftara i tako dalje. Trudimo se da pomognemo pri spremanju iftara umjesto toga što ćemo ga slikati poslije. Dakle, malo je koristi od toga da se slika iftar. Veća je šteta da možemo izazvati kod nekoga ljubomoru, zavist i tako dalje. Tako da trudimo se uvijek da gledamo da uradimo ono što je sigurno dobro, a ono što je u najmanju ruku sumnjivo, da se toga klonimo. Molim Allah da dočekamo Ramazan u zdravlju, rahatluku i da ga tako i provedemo, da nam olakša post i druge ibadete u mjesecu Ramazanu, da nam podari snagu i ustrajnost da i nakon Ramazana da ustrajemo u djelima i u dobrim navikama koje steknemo tokom Ramazana, da nas nagradi nagradom obećane za postače. Amin. Salamu alaikum.